Gitarista i kompozitor Srđan Bulatović inspiraciju za svoje kompozicije nalazi u tradicionalnoj crnogorskoj muzici. Prema njegovim riječima, ovakve kompozicije su veoma važne za promociju crnogorskog folklora i kulture. Mi smo mala zemlja i koja je pretrpila kroz vjekove različite uticaje, različitih kultura koje su dolazile, prolazile, neke i ostajale i sa sobom donosile različite specifičnosti, od kojih su i od te mješavine raznoraznih uticaja nastala je neka naša autentičnost. Ja to prije svega vidim u muzici i govorim kroz muzička djela koja stvaram. Književnik i scenarista prvog sitkoma u Crnoj Gori Deutsch Cafe Stefan Bošković kaže da upravo ovakva forma dozvoljava autorima da se bave odnosom prema tradiciji. Možemo zapravo da postavimo negdje, ako pričamo o toj usmenoj prozi, da je, što ćete tek vidjeti koliko gledate u šta se ta serija uopšte razvija, da ima tu elemenata bajke, naravno tih fantastičnih, izmišljenih dijelova gdje ljudi umiru pa oživljavaju isto epizodi. Samo je naravno pitanje konteksta uopšte i iz kojeg ugla mi to postavljamo. Također i legendi, uopšte ta priča cijela o Deutsch Kafi, koju smo mi negdje smjestili u taj prostor kafane, a ne da je sad to neka priča koja, eto, naravno da ima elemenata. U raspravi učestvovao i teoretičar kulturne antropologije Aleksandar Čogurić, dok je medijator bio profesor Fakulteta za crnogorski jezik i književnost Vladimir Vojinović.